Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 25. jun 2020. Svetska zdravstvena organizacija očekuje da sledeće nedelje broj zaraženih virusom korona u svetu dostigne 10 miliona. U Republici Srbiji je do 15 časova 25. juna registrovano ukupno 13.372 potvrđenih slučajeva COVID-19. Epidemiolog Darije Kisić-Tepavčević kaže da se razmatra mogućnost da se ograniči rad klubova, jer se ispostavilo da je noćni provod najveći izvor zaraze virusa korona. Ona je navela da među obolelima od COVID-19 najviše ima mlađih odraslih osoba. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 7.311 osoba, od kojih je 137 pozitivno, a jedna osoba je nažalost preminula. Ukupan broj aktivnih slučajeva u ovom trenutku je 954. Zbog poplava koje su pogodile zapadni deo Srbije, pod vodom je više od 700 domaćinstava, a mnogi regionalni putevi u prekidu su i mostovi su porušeni. Evakuisano je 275 osoba, a šteta se tek popisuje. Vanredna situacija je na snazi u više od 20 opština i gradova zbog izlivanja reka. Stanovništvu pomaže i vojska. Nadležni najavljuju brzu nadoknadu štete. Portparol visokog predstavnika Evropske unije Josepa Borelja Peter Stano izjavio je da i pored predloga optužnice protiv kosovskog predsjednika Hašima Tačija za ratne zločine i odlaganje sastanka u Vašingtonu, Evropska unija očekuje da će se dijalog o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine nastaviti u julu u Briselu. Slovaci u Staroj Pazovi su svečanim bogosluženjem danas odali počast precima koji su svoju prvu propoved održali pod otvorenim nebom pred tačno 250 godina, kada je ujedno osnovana Slovačka crkvena opština. Prve slovačke porodice su u ovo mesto došle iz Selenče i zato je u programu nastupio tamošnji i crkveni hor iz Stare Pazove. Svečana liturgija je počela u hramu, a drugi deo bogosluženja održan je pod otvorenim nebom upravo kao što je to bilo 25. juna 1770. Od tada je tu službovalo 14 sveštenika. Među gostima su bili predstavnici Slovačke ambasade, lokalne samouprave koja je podržala ovu svečanost, institucija i organizacija iz Staropazovačke opštine, ali i predstavnici slovačkih institucija. U Starom parohijskom domu otvorena je izložba starih fotografija i razglednica Stare Pazove. Od večeras će se na teritoriji opštine Stara Pazova realizovati tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje. Tretman je trebalo da se realizuje prošle nedelje, ali je zbog nepovoljnih vremenskih uslova pomeren za danas. Tretmanom sa zemlje ULV metodom hladnog zamagljivanja biće obuhvaćena Stara i Nova Pazova, Vojka, Golubinci i Krnješevci, dok su tretmanom iz vazduha obuhvaćeni Stari i Novi Banovci, Belegiš i Surduk. Pčelari se upozoravaju da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja s obzirom na to da je preparat Delta Sect 1,2 ULV toksičan za pčele i da njegovo dejstvo traje 3 dana. Prva trodnevna humanitarna manifestacija Karp Kup u organizaciji Staropazovačkog udruženja sportskih ribolovaca Eko Ribolov biće realizovana u saradnji sa udruženjem Zagrli srcem Nikola Vulinović. Takmičenje za 11 ribolovačkih ekipa počinje sutra u podne na Bari Gajićki. Sportski ribolovci će se takmičiti tokom 3 dana, dok je nedelja rezervisana i za takmičenje u kuvanju kotlića i jela po izboru, kada će biti proglašeni najuspešniji učesnici ove humanitarne manifestacije. Sva prikupljena novčana sredstva biće preusmerena za lečenje dece obolele od raka. U Staropazovačkoj sredini trenutno se sa rakom bore 4 devojčice kojima učešćem u najavljenoj humanitarnoj akciji možemo da olakšamo borbu, pomognemo im i ohrabrimo ih. Pazovački bazeni se otvaraju za kupače u sredu 1. jula. Radno vreme će biti svakog dana od 10 do 19 časova. Cene ulaznica su iste kao i prošle godine. Ulaz za odrasle je 300 dinara, a posle 15 časova cena je 200 dinara. Za uzrast od 7 do 18 godina ulaznica je 150 dinara, a posle 15 časova samo 100. Za decu do 7 godina ulaz je besplatan. Za 5.000 dinara može se kupiti sezonska karta, dok za decu od 7
7 do 18 godina, sezonska karta iznosi 2000 dinara. Kako saznajemo iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija koje upravlja bazenom, zbog pandemije koronavirusa preduzete su opsežne mere prevencije. Na bazenima su obezbeđena dezinfekciona sredstva, puštaće se ograničen broj posetilaca, a ležaljke i suncobrani su razmaknuti na propisanu distancu. Sutra pretežno sunčano i još malo toplije. Posle podne u planinskim predjelima uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, vetar slab i umeren, jugoistočni, najniža temperatura od 14 do 19, a najviša od 27 do 31 stepena. I bilo bi to sve u vestima za danas, 25. jun 2020. Hvala na pažnji i pratite i dalje naše programe.